Prezentacijom autorske studije na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Tuzli, profesori ove visokoškolske ustanove dali su smjernice za značajnije povezivanje fakulteta sa privredom. Oni žele unaprijediti obrazovanje u cilju uvođenja što više praktične nastave nasuprot teorijskoj. Za sad traže savjete privrednika, a kasnije očekuju i podršku obrazovnih vlasti. Zajedno s razvojem svih drugih oblasti mijenja se i obrazovni sistem u našoj zemlji. Reformi koje trebaju da ga unaprijede ima, ali realno slažu se i profesori, nismo ih savladali na način kako su zamišljene. Mnogo je više faktora koji bi se trebali uključiti u ovaj proces od samih menadžmenata obrazovnih ustanova, profesora i studenata koji se trude savladati nametnute promjene. Uzdajući se u nauku, na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Tuzli kreirali su studiju na temelju koje žele jačati saradnju fakulteta i privrede, a kako bi omogućili studentima više praktičnog rada tokom studija. Sadašnji način očigledno nije najbolja prilika za pripremu studenata za tržište rada nakon diplomiranja, svjesni su profesori. Naša primarna dužnost je da ih obrazimo, pa smo i obrazovna institucija. Struka je ono sa čime se mi trenutno spajamo. I ovaj projekat koji mi trenutno radimo jeste jedan od projekata koji je u povoju. Mi očekujemo u narednom vremenskom periodu da ćemo napraviti dalje iskorake u saradnji sa vladom i sa drugim institucijama Zemsko-Dobojskog kantona, Tuzlanskog kantona i drugih kantona, dakle dolaze i naši studenti, da ćemo usmjeriti naše studente jednom pravcu koji će nam omogućiti da spojimo jako kvalitetno i privredu, a i naš ekonomski fakultet Univerziteta u Tuzli. Da možemo izdvojiti neko specifično područje u kojem mi obrazujemo naše studente da budu spremni direktno za tržište rada, ne možemo vam to kazati sa sigurnošću, zato što svaki student je individualno spreman za tržište koliko on sam u sebe uloži uz ovo što ga mi ovdje obrazujemo na Ekonomskom fakultetu. Tako da je sve individualno od studenta do studenta. Očekivanja da student sam prepozna propuste tokom formalne edukacije i sam se usmjerava u pravcu dodatne naobrazbe, problem je ne samo diplomantu koji će morati prvo tražiti posao, nego i poslodavcu koji očekuje da zaposli radnika spremnog da obavlja zadatke iz oblasti za koju se školovao. Prakse ima, ali tek na četvrtoj godini studija, kaže predsjednik asocijacije studenata Ekonomskog fakulteta. Od treće godine praktično studenti biraju bliže usmjerenje na Ekonomskom fakultetu, da li to bio smjer management, financije, računovodstvo, revizija, marketing, ekonomska teorija i politika, te na četvrtoj godini im je omogućena stručna praksa svim onim studentima koji su zaista zainteresirani da rade praksu iz onog smjera sa kojeg oni dolaze. Dakle, studenti menadžmenta idu određena preduzeća gdje im se mogu pružiti specifična znanja iz menadžmenta, studenti iz računovodstva idu u određene računovodstvene kuće gdje mogu da steknu dodatno znanje, što je izuzetno, izuzetno bitno. Dakle, ta studentska praksa je priznata i studenti mogu pisati naravno u svoj CV te dobiju certifikat o završenoj studentskoj praksi. Certifikati kao potvrde znanja morali bi biti bazirani na stvarnom iskustvu, a njega nema bez konsultacija sa privredom, slažu se profesori i studenti. Priliku za praktičan rad u toku studija pružile su im brojne privatne firme i bankarski sektor, ali uključivanje privrednika u razvoj i usmjeravanje studijskih programa neophodno je u vremenu kad se, kako kažu profesori, Ekonomski fakultet nalazi na prekretnici, dok na polju obrazovanja konkurencija raste. Što se tiče saradnje fakulteta i privrede, ili generalno institucija visokog obrazovanja i privrede, to se treba sagledati kroz neka tri ključna područja. Prvo područje je naravno ovo vezano za sam nastavni proces, gdje u stvari izgradnjom sistema upravljanja kvalitetom na samim institucijama, prvenstveno internog sistema osiguranja kvaliteta, se obezbeđuje uključenost svih stakeholdera u proces izrade i inoviranja studijskih programa. A uključivanje predstavnika privrede u proces kreiranja studijskih programa garantuje veći akcenat na praktičnim veštinama i znanjima, što do sada nije bio slučaj. I to je ujedno i suština novog sistema koji je proizašao iz Bolonjske deklaracije za razliku od tradicionalnog koncepta obrazovanja koji smo imali i prije toga. To je posebno važno za prvi ciklus studija, jer se upravo kroz prvi ciklus smatra da studentima treba pružiti znanja ne samo teorijska, već i praktična, koja će im omogućiti brzo zapošljavanje.
Drugi i treći ciklus studija su nešto drugo, tu je akcenat malo drugačiji. Dakle, ono što fokus fakulteta treba da bude jeste da budu više zastupljene praktične vještine, ali i da se uključuju i predstavnici iz privrede u sam nastavni proces kako prenosilo znanja i iskustva na studente. To je posebno važno ako se želi razvijati poduzetništvo i dakle, ta privatna inicijativa, pošto je i to jedan ključni aspekt ekonomske razvojne strategije kako Tuzlanskog kantona, tako i šire. Ovaj posao koji su profesori uokvirili u studiju jačanje povezanosti Ekonomskog fakulteta sa privredom započeli su prije više od 2 godine. Počeli smo taj proces 2015. godine, a okončali 2016. godine, kada smo implementirali jedan projekt koji je Federalno ministarstvo obrazovanja finansiralo i poduprlo. Taj projekt je podrazumijevao aktivan angažman kantonalne privredne komore Tuzla, koja je dakle anketirala svoje članice i oni su iskazali svoje interesovanje o tome koje edukativne programe preferiraju i u smislu da li će oni i u kojoj mjeri doprinijeti unapređenju njihove poslovne prakse. Nakon toga i nakon tih iskustava i provedbe ovog projekta mi smo kreirali jednu platformu programa celoživotnog učenja, tačnije njih 23, i planiramo nastaviti saradnju u ovom smislu u budućnosti. A budućnost u ovom slučaju podrazumijeva brz pronalazak posla nakon završenog fakulteta za ekonomiste, kažu profesori. Mi kad pogledamo danas strukturu nezaposlenih, posebno u Tuzlanskom kantonu, ali generalno to je zaključak i za BiH, veliki udio nezaposlenih sa srednjom stručnom spremom. Naravno ima nezavidno velik broj nezaposlenih i sa visokom i višom stručnom spremom. Ali vi znate kad ste godinu ili više, dakle dugoročno nezaposleni, ono što vi znate umijete zastarijeva, jer tehnološki napredak je jako brz i vi morate kontinuirano da radite u stvari na svom usavršavanju da biste ostali konkurenti na tržištu rada. I upravo programi celoživotnog obrazovanja koji fakulteti mogu ponuditi, posebno ekonomski fakultet, su ključni da biste tim nezaposlenim osobama omogućili u stvari kontinuirano obrazovanje i razvoj vještina koji će im pomoći da se lakše sutra zaposle. Dakle, to su 3 ključna segmenta u kojim su mi identificirali mogućnosti fakulteta za jačanje saradnje i u konačnici predložili konkretne preporuke. Dakle, jedna preporuka bi bila da se formira poslovni savjet pri fakultetu koji bi, pored predsjednika fakulteta, imao u svom sastavu i predstavnike privrede, i to ključnih sektora, pogotovo za razvoj Tuzlanskog kantona, zatim predstavnike naše alumni asocijacije, to su naši bivši studenti koji su danas i uspješni privrednici i menadžeri i zaposlenici mnogobrojnih kompanija. Tako, oni bi bili uključeni dakle, u sve ključne procese na samom fakultetu, ne samo kod kreiranja novih studijskih programa, već i, rekli smo, i gostujućih predavanja i nekih drugih stručnih aktivnosti koje fakultet organizuje tokom cijele godine. I druga preporuka je u stvari uspostavljanje jedne baze podataka, to su takozvani business to science kao baze podataka, to bi bilo u stvari jedan kao portal na kojem bi fakultet ponudio privredi ono što on može da radi za privredu, dakle neke usluge, kreiranje pojedinih programa u zavisnosti od potreba preduzeća, dakle pozivi za zajedničke istraživanje itd., gdje bi predstavnici privrede mogli na jednom mjestu dobiti sve informacije o tome šta je to što fakultet nudi, dakle, pored ekspertize onih istraživačkih dakle, eksperata koji su zaposleni na fakultetu, tako dakle, kompletan pregled svih usluga. To bi možda bilo mjesto gdje bi lakše došli do međusobnog kontakta između privrede i fakulteta. Dugoročno gledano to može polučiti neke dugoročne efekte, dakle, tjesnije saradnje fakulteta sa privredom. Studija koju su tek prezentirali na Ekonomskom fakultetu bazira se na primjerima drugih univerziteta koji su ranije prepoznali da su diplome bez znanja bezvrijedne na tržištu rada. Najveći uspjeh zapravo do sada je činjenica da su neki fakulteti već osnovali tijela za povezivanje sa privredom. Imamo super primjer Ekonomskog fakulteta u Banja Luci, Centar za podršku privrede u Mašinskog fakulteta u Banja Luci, onda imamo Fabrični fakultet u Doboju, tako da u svim drugim gradovima se to već kreće i drago nam je čuti da je u Tuzli, da će Ekonomski fakultet također nastaviti u dobru praksu, da će više i aktivnije uključiti privrednike u svoj rad. No da se ostvari zamisao i studije, fakultet očekuje i preduslove, od izmjene zakonskih rješenja do finansiranja inoviranja u nastavi.
Mi očekujemo nakon ove prezentacije da će vlada Tuzlanskog kantona i premijer imati sluha da prepoznaju ovu studiju kao nešto što je jako kvalitetno i vodi nas kao napređenje obrazovnog sistema, visokoškolskog obrazovnog sistema prvenstveno, i da će nam izaći u susret u svemu što mi budemo tražili, znači da će naći kvalitetnog partnera za razgovor i za buduću suradnju. I nema razloga da ne bude tako, samo ukoliko ovi profesori budu dovoljno ubjedljivi i uporni.